Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski potpisao je zakon o smanjenju starosne granice regruta koji ispunjavaju uslove za mobilizaciju sa 27 na 25 godina, preneli su ukrajinski mediji. Predlog zakona je bio na stolu Zelenskog otkako je odobren krajem maja 2023. godine u Ukrajinskoj skupštini, Vrhovnoj radi i za sada nije jasno šta je podstakao ukrajinskog predsjednika da ga sada potpiše. A Evropska unija nije na vrijeme isporučila obećanu vojnu pomoć, ministar odbrane Rusije je potvrdio da je kontraofanziva Ukrajine propala, kao i da ruske snage nastavljaju da potiskuju ukrajinske jedinice na zapadnom pravcu. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu ranije danas je rekao da je Ukrajina od januara ove godine izgubila više od 80.000 vojnika, 14.000 jedinica naoružanja, uključujući i više od 1.200 tenkova i drugih oklopnog vozila.